Tokom prvog vikenda u avgustu na srpske autoputeve uključilo se 734.058 vozila. Zabeležen je rekordan broj vozila koji su prošla kroz sledeće čeone naplatne stanice. Beograd 203.636 vozila, Stara Pazova 109.963 vozila, Šimanovci 94.178 vozila, Doljevac 75.517 vozila, Preljina 33.782 vozila. Ovog vikenda ostvaren prihod od naplate putarine iznosi 363.094.719 dinara, što je više za 76.913.062 dinara, odnosno 26,88% u odnosu na isti period prošle godine. Koristite elektronsku naplatu putarine jer omogućava najbrži prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja, značajno skraćuje vrijeme putovanja i predstavlja jeftiniji vid plaćanja putarine, saopštava zaposleni tim javnog preduzeća Putevi Srbije.